Rođen u Kalesi, u Minhenu živio 23 godine. Suad Bešlić po struci je mašinski inženjer. U Njemačkoj je inovirao vatrogasno vozilo. Tako je i dobio ideju da pokrene proizvodnju vatrogasnih vozila, što je ostvario u Živinicama, gdje je danas vlasnik firme koja zapošljava 30 radnika. Do sada je u tom proizvodnom pogonu konstruisao 104 vatrogasna vozila. Od toga se 34 koristi u Kini, a 6 u Luksemburgu. I došao sam ovdje, prijavio firmu i odredio 20 mladih momaka koji bi išlo gore da rade u firmi. A onda su me te suze jedne majke iz Srbije podnijele da kažem sam sebi, vrijeme se vratim kući. Dobrom Bešlić ocjenjuje saradnju sa lokalnom zajednicom koja posljednjih godina bilježi uspjehe u sferi podsticaja razvoja privrede. Među prvima su uspjeli da mogućnosti BH dijaspore iskoriste i pokrenu jedinu firmu za proizvodnju vatrogasnih vozila u Bosni i Hercegovini. Sa ponosom načelnik općine napominje ulaganja od 35 miliona maraka u proizvodnju i posao za oko 1000 osoba. Na ovim danima dijaspore zadnjim smo također stupili u kontakt sa našim građanima iz Živinica i evo ovih dana smo potpisali sporazum sa još jednom njemačkom firmom koja je već iznajmila određene objekte na 5 godina i već odvela nekih 50 ljudi na edukaciju koji će biti uposleni u Živinicama u narednom periodu. Prema statističkim podacima, 2 miliona građana Bosne i Hercegovine živi u dijaspori. Država je tek odnedavno prepoznala šansu. Često kada se odluke vrše o gdje će se realizovati sljedeća investicijska destinacija, često u tom momentu jedan Bosanac ili Hercegovac podigne ruku i kaže zašto ići u Bugarsku, zašto ići u neku drugu zemlju, zašto ne bismo otišli u Bosnu i Hercegovinu, u ovom slučaju Tuzlanski kanton, i u tom momentu ti šefovi ili vlasnici kompanija imaju povjerenje u svoje radnike i kažu pa dobro, eto, ako ste vi to zaista predložili, onda zašto to ne bismo uradili. Investicije BH dijaspore u Tuzlanskom kantonu pokrenute su u Živinicama, Gradačcu i Tuzli. Ideje i novac naši ljudi imaju, ali im treba stvoriti povoljan poslovni ambijent i ohrabriti ih da ulaže u svoju državu. Sposobni da se brzo integrišu i uče. Tako Suad Bešlić opisuje svoje sunarodnjake i poručuje da on tek u svojoj Bosni i Hercegovini živi, te da će vrlo brzo zaposliti još 100 radnika.